Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je danas otvaranje ambasade Srbije u Jerevanu do kraja godine, kao i ukidanje viza za jermenske građane u cilju daljeg jačanja prijateljstva jermenskog i srpskog naroda. Vučić je nakon razgovora sa predsednikom Jermenije Armenom Sarkisijanom ukazao da će realizacija makar samo dela svega onoga o čemu su razgovarali značajno ojačati naše prijateljstvo. Naglasio je da su politički odnosi dve zemlje veoma dobri i naveo da Jermenija razume našu situaciju po pitanju Kosova i Metohije, dok se Srbija trudi da ima dobro balansiranu poziciju i uvek podržava mirno rešenje problema koji postoje u regionu u kojem je Jermenija. Najavio je da će Srbija pokazati veću otvorenost u odnosima sa Jermenijom, time što će pre kraja godine otvoriti ambasadu u Jerevanu, kao i to da će Srbija ukinuti vize za jermenske građane, te da se nada recipročnom potezu Jerevana. Inače, predsednik Srbije primio je danas ambasadora Ruske federacije, Aleksandra Bocan-Harčenka, sa kojim je razgovarao o organizaciji posete ruskog premijera Dmitrija Medvedeva i zajedničkom obeležavanju značajnog jubileja 75 godina od oslobođenja Beograda u Drugom svetskom ratu. Potpredsednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović rekla je danas posle sednice radne grupe za praćenje realizacije infrastrukturnih projekata na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine da će vlada Srbije nastaviti da ulaže u infrastrukturu u Vojvodini i u novom investicionom ciklusu. Mihajlovićeva je posle sednice radne grupe, kojoj je prisustvovao i pokrajinski premijer Igor Mirović, rekla da je svrha ove radne grupe da se projekti zajednički i efikasno realizuju i da građani Srbije vide rezultat. Ona je rekla da se sa kineskom kompanijom vode razgovori u vezi sa izgradnjom Fruškogorskog koridora, na kojem se očekuje da bi radovi mogli da počnu iduće godine, a okvirna procenjena vrednost je oko 600 miliona evra. Trenutno se izvode radovi na rekonstrukciji i dogradnji dela puta između Stare Pazove i Starih Banovaca, što je jedna od najznačajnijih kapitalnih investicija kada se govori o ulaganju u putnu infrastrukturu u ovom delu Srema. Bezbedniji i rasterećeniji saobraćaj najveća su korist koju će imati meštani dva naselja u Staropazovačkoj opštini, ali i ostali vozači koji se kreću deonicom od Stare Pazove do Starih Banovaca ili se uključuju i isključuju na autoput Beograd-Novi Sad. S obzirom da ovaj put prolazi kroz industrijsku zonu u kojoj posluje nekoliko većih kompanija, pristup teretnim vozilima biće olakšan. Uređenje pomenute deonice započelo je pretprošle, nastavljeno ove, a krajem godine očekuje se da će putni pravac od Stare Pazove do Starih Banovaca, dugačak 8 km, biti u potpunosti rekonstruisan i dograđen. Reč je o državnom putu drugog A reda, broj 127 Putinci Stara Pazova Stari Banovci, čija je ukupna dužina 24 km. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji po nalogu nadležnog tužilaštva podneće krivičnu prijavu protiv 45-godišnje žene zbog postojanja osnova sumnje da je izvršila krivično delo teška krađa. Sumnja se da se ona 1. oktobra, koristeći odsustvo vlasnika, ušunjala u jednu privatnu kuću u okolini grada iz koje je ukrala dva ručna sata i tehničke uređaje, čija se vrednost procenjuje na oko 400.000 dinara. Policija je pronašla ukradene predmete i vratila vlasniku. Udruženje paraplegičara Fruška Gora, Srem i Stare Pazove organizuju u subotu 5. oktobra na rasadniku Brez trofej Fruška Gora tradicionalno takmičenje u kuvanju gulaša. Najavljen je dolazak udruženja iz cele Srbije kao i predstavnika Pokrajinskog i Republičkog saveza. Početak manifestacije u 10 časova, a proglašenje pobednika je planirano za posle podnevne sate. Udruženje građana Volim Banovce u saradnji sa Udruženjem žena Slovačko-kulturno-umetničkog društva narednih dana organizuje humanitarnu akciju za decu sa smetnjama u razvoju, koja su smeštena u domu Kolevka u Subotici. U ovoj posebnoj ustanovi trenutno boravi 6 dece iz Staropazovačke opštine. Štićenicima doma potrebna je garderoba, sredstva za higijenu, pelene i igračke. Humanitarna akcija na Kablaru je 5. oktobra od 10 do 13 časova kod Maksije i 6. oktobra od 10 do 13 časova kod Disa, a u Staroj Pazovi u prostorijama Slovačko kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik prostorije će biti otvorene u vremenu od 10 do 13 časova u nedelju 7. oktobra. Udruženje krajišnika Stara Pazova sutra organizuje drugi Bećarac Fest. U pitanju je međunarodno takmičenje u Bećarcu, šaljivoj pesmi Bećarac Fest 2019, koji će okupiti takmičari iz Republike Srpske, Rumunije, Hrvatske i Srbije. U revijalnom delu nastupit će amateri iz staropazovačke sredine koji neguju izvorno narodno stvaralaštvo, članovi Okuda Sveti Sava iz Nove Pazove i društvo Branko Radičević i Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove. Program se održava u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi s početkom u 16 sati. Vice šampionke države odbojkašice Jedinstvo i Stare Pazove sutra na svom terenu od 18 sati igraju utakmicu prvog kola Superlige Srbije, a protivnik će im biti Novajlija u ligi ekipa odbojkaškog kluba Beograd.
Košarkaši Dunava i Stari Banovaca četvrtu godinu uzastopno takmičiće se u Košarkaškoj ligi Srbije, a sutra će u Hali Parku u Staroj Pazovi odigrati utakmicu prvog kola protiv ekipe Vojvodine. Utakmica između Dunava i Vojvodine počinje u 20 sati u Hali Park. U vikendu pred nama igraju se fudbalske utakmice u kojima učestvuju klubovi sa teritorije Staropazovačke opštine. Omladinac će zbog preseljenja na novi stadion ove subote u Belegišu ugostiti ekipu Bečeja 1918, dok će Dunav u nedelju na svom stadionu igrati protiv ekipe Bratstvo 1946 iz Prigrevice. U osmom kolu Vojvođanske lige grupa Jug u Novoj Pazovi će Radnički igrati protiv Mladosti iz Novog Sada, dok će Sremac iz Vojke gostovati Crvenoj zvezdi u Novom Sadu. U nedelju će Jedinstvo u Staroj Pazovi dočekati ekipu Slobode iz Donjeg Tovarnika, Podunavac iz Legiša gostuje ekipi Hajduka u Divošu, dok će Jadran u Golubincima igrati protiv ekipe Borca iz Šajkaša. Sve utakmice počinju u 15.30. Sutra promenljivo oblačno, malo toplije, veći deo dana suvo sa sunčanim intervalima. Uveče i u toku noći ponegde kratkotrajna kiša, vetar slabi u mene zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 5 do 10, najviša dnevna od 15 do 19 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno veče.